Ambasador Denis Keefe je čestitao pobedu na predsjedničkim izborima i uručio čestitku britanske premijerke Tereze May u kojoj se navodi: "Želala bih da vam čestitam na izboru za predsjednika Republike Srbije. Ove godine obeležava se 180. godišnjica diplomatskih odnosa između Velike Britanije i Srbije, što pruža dobru priliku za produbljivanje svih aspekata naših bilateralnih odnosa. Veoma pozdravljam posvećenost reformama koje ste pokrenuli. Dok težite tome da promovišete veći ekonomski prosperitet, bavite se pitanjem korupcije, gradite snažne i nezavisne institucije i jačate vladavinu prava u Srbiji i budite uvereni da će vam Velika Britanija pružiti punu podršku. Nadam se da možemo da nastavimo sa jačanjem bezbednosne saradnje kako bismo prevazišli zajedničke izazove poput ekstremizma, ilegalnih migracija i organizovanog kriminala. Moja vlada i ja unapred se radujemo posebno bliskoj saradnji sa vama dok se pripremamo da budemo domaćini samita o Zapadnom Balkanu 2018. Srbija igra centralnu ulogu u obezbeđivanju stabilnosti u regionu i nadam se da ćete tokom svog predsjedničkog mandata nastaviti da postižete napredak u dijalogu sa Prištinom i u normalizaciji odnosa koji su od suštinskog značaja za mir. Na kraju želela bih da vam zahvalim na pismu koje ste mi uputili posle napada u Westminsteru. U suočavanju sa zajedničkom pretnjom od terorizma važno je da ujedinjeni štitimo zajedničke vrednosti, navodi se u čestitki britanske premijerke Tereze May. Aleksandar Vučić primio je i ambasadorku Republike Francuske u Srbiji, Christine Moreau, koja mu je čestitala pobedu na predsjedničkim izborima i uručila čestitku predsjednika François Hollande. Želim da vam uputim srdačne čestitke povodom vašeg izbora za predsjednika Republike Srbije nakon glasanja 2. aprila. Izbor vas za predsjednika pokazuje snažnu podršku koju kod građana Srbije uživa volja za približavanjem Evropi, koju vi otelotvorujete. Vi znate da možete da računate na podršku Francuske u tom procesu, kao i na pomoć ekonomskom razvoju i trajnoj stabilizaciji Zapadnog Balkana. U tom smislu, zalaganje Beograda u dijalogu sa Prištinom ostaje od suštinskog značaja. Veze između Srbije i Francuske su davnašnje i duboke. Izražavam želju da se one razvijaju u svim oblastima tokom vašeg predsjedničkog mandata, navodi se u čestitki francuskog predsjednika François Hollande.